Predstavnici gradskih odbora DNS-a, SDS-a i PDP-a potpisali su u Prijedoru koalicioni sporazum o zajedničkom nastupu na prevremenim izborima za gradonačelnika. Oni su poručili da u opoziciji nema trzavica i da su izbori prilika za promjene u ovom gradu. Koalicionom sporazumu prisustvovao je i lider DNS-a Nenad Nešić, a kako je ranije najavljeno, nisu prisustvovali i predstavnici SPS-a i Liste za pravdu i red. Podsjećamo, prema odluci Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, prevremeni izbori u Prijedoru održat će se 12. decembra.